U okviru 14. kola prve rukometne lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever rukometaši Lukavca su ugostili lidera na tabeli ekipu Gračanice. I dok je u dosadašnjem dijelu prvenstva Lukavac ostvario samo jednu pobjedu i ima 3 boda na svom kontu, dotle je Gračanica odlična sa učinkom od 36 bodova. Ekipa Damira Doborca i Mirsada Gope je bila apsolutni favorit i prije ove utakmice i to na kraju krajeva pokazala na parketu Lukavačke sportske dvorane. Konačan rezultat je bio 43-19 za sastav Gračanice, poluvrijeme 18-12 plus 6 za goste iz Gračanice. Osim što je treneru rukometaša Lukavca Halidu Kuduzoviću nedostajalo nekoliko igrača, na raspolaganju je bilo dosta mladih igrača, nedovoljno uigranih i nedovoljno fizički pripremljenih. Tokom utakmice rukometaši Gračanice su koristili sve greške domaćih i puno pogodaka su postigli iz kontranapada, a vrlo malo na postavljenu odbranu Lukavca. Za razliku od rukometaša Lukavca, gosti nisu puno rotirali. Najefikasniji u timu Gračanice je bio Halil Šahdanović sa 12 golova, 10 je dodao Amir Sumbić, a 8 Dino Hamidović. U timu Lukavca 9 golova je postigao Emsad Mahovkić, a 5 Nedim Čamđić. Gračanica je nakon ovog 14. kola i ove utakmice u Lukavcu ubjedljivo i dalje prva sa 39 bodova, krupno korača ka premijer rukometnoj ligi Bosne i Hercegovine, dok je rukometni klub Lukavac ostao na jednoj pobjedi i 3 osvojena boda.